Granična policija Bosne i Hercegovine u 2017. godini zabilježila je značajno povećanje broja ilegalnih migranata. U pokušaju ili neposredno nakon ilegalnog prelaska državne granice je otkriven 651 državljanin zemalja visokog migracijskog rizika, dok ih je u 2016. otkriveno manje od 100. Danas, kada se obilježava Međunarodni dan migranata, sa graničnom policijom Bosne i Hercegovine razgovaramo o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, zašto je naša zemlja sve interesantnija za migrante i šta se dešava sa njima kada ih granična policija otkrije. U našem studiju u Istočnom Sarajevu očekuje nas načelnik uprave za operacije granične policije Bosne i Hercegovine Predrag Radojčić. Dobroveče, gospodine Radojčić. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo, čuli ste najavu. Kakva je situacija? U posljednje vrijeme stalno slušamo da su migranti pokušali ilegalno da pređu državnu granicu. Kakva je trenutno situacija u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini? Pa evo, vi ste već u najavi emisiji iznijeli neke statističke podatke vezano za lica koja su otkrivena u ilegalnom prelasku državne granice Bosne i Hercegovine. Tačno je da u odnosu na prošlu godinu bilježi se značajan rast broja lica koja su ilegalno prešla državnu granicu. I uglavnom se radi o licima, kako mi to kažemo, afrazijskog porijekla koji dolaze iz Libije, Alžira, Afganistana, Pakistana i drugih zemalja iz te regije. Kada kažete visokog migracijskog rizika, šta to znači? Da li građani treba da se zabrinu? Pa dobro, u svakom slučaju, ovo nije situacija koja bi trebala da izaziva neku paniku ili ili neke druge mjere od strane građana. Radi se o situaciji da ta lica koja dolaze iz tih područja koja su manje više zahvaćena ratnim sukobima, nastoje da preko teritorije Bosne i Hercegovine pokušaju doći do neke zemalja zapadnih Evrope kao njihove krajnje destinacije. Bosna i Hercegovina imala sreću prošle i preprošle godine da ne bude direktno na toj migracionoj ruti. Uglavnom smo bili u prilici da evidentiramo manje grupe migranata koja su također nastojali iskoristiti teritoriju Bosne i Hercegovine da bi se nakon toga preko Republike Hrvatske i Slovenije dalje kretala prema zemljama zapadne Evrope. Od početka ove godine pojačani migracioni pritisak imali smo na našim istočnim granicama, prije svega na području koje pokrivaju naše jedinice granične policije u Bijeljini, Zvorniku, Višegradu. Međutim, u drugoj polovini godine jasna je tendencija da najveći broj ilegalnih migranata dolazi nam sa teritorije Republike Crne Gore. Radi se o dijelu državne granice sa Crnom Gorom koji pokriva naša jedinica granične policije u Trebinju, uključujući opštine Bileću i Gacko. I tu trenutno sad imamo najveći broj otkrivenih ilegalnih migranata. Vi ste spomenuli neke statističke podatke, evo ja vam mogu reći da u međuvremenu, pošto situacija mijenja maltene iz dana u dan, da je ta cifra dostigla već gotovo 700 ljudi koji su od početka godine identifikovani na teritoriji Bosne i Hercegovine kao ilegalni migranti. Da li, gospodine Radojčić, onda možemo govoriti da ta takozvana balkanska ruta u ovoj godini se mijenja? Ako ulaze preko Crne Gore, to znači preko Albanije i Crna Gora, kako sarađujete, kako postupa Bosna i Hercegovina sa graničnim službama ukoliko otkrijete ilegalne migrante? Kakva je procedura? Pa mi smo u stalnom kontaktu sa kolegama iz Crne Gore, isto tako kao i sa kolegama iz Srbije i kolegama iz Republike Hrvatske. Redovno održavamo sastanke naše i na lokalnom i regionalnom i centralnom nivou. Evo, upravo sa Crnom Gorom u naredna 2-3 dana bit će organizovan jedan sastanak u vezi ove trenutne situacije koje imamo na granici sa Crnom Gorom. Međutim, pored saradnje sa nadležnim tijelima susjednih zemalja, bitno je reći da mi imamo i značajnu saradnju sa nizom međunarodnih organizacija. Moramo tu svakako reći Međunarodnu organizaciju za migracije s kojima radimo. A unutar Bosne i Hercegovine tu svakako treba istaći službu za poslove strancima i MUP Republike Srpske, posebno policijsku upravu u Trebinju, sa kojima intenzivno radimo na otkrivanju tih lica i njihovom daljem procesuiranju, smještaju u odgovarajuće kapacitete za ustanove za smještaj stranaca i dalje u skladu sa potpisanim sporazumima o readmisiji i njihovo vraćanje u zemlju iz kojih su došli. Možete nam tu proceduru malo objasniti? Rekli ste oko 700 lica trenutno boravi u Bosni i Hercegovini. Gdje su oni smješteni i kakva je procedura? Kada ih otkrijete, da li ih vraćate u zemlju ili ih u zemlje Evropske unije dalje transportujete?
Pa to je upravo što sam vam govorio u saradnji sa službom za poslove strancima. Nakon identifikacije tih lica, granična policija nakon njihove obrade, dakle utvrđivanja mjesta, načina i tačnog vremena prelaska državne granice, ta lica predaje u dalju nadležnost službi za poslove strancima koja raspolaže odgovarajućim kapacitetama za smještaj ilegalnih migranata. Moram svakako ovom prilikom reći da su stvarno ti kapaciteti jako ograničeni i da se naše kolege iz službe za poslove strancima susreću sa velikim problemom obezbeđenja adekvatnih uslova za smještaj tih lica. Dalja procedura je potpisana sporazumom o readmisiji. Mi kao Bosna i Hercegovina imamo potpisane sporazume o readmisiji sa svim našim susjednim zemljama i ti sporazumi o readmisiji uključuju obavezu svake zemlje da ukoliko se utvrdi da je stranac došao sa teritorije te zemlje i ilegalno boravi na teritoriji Bosne i Hercegovine i ilegalno prešao državnu granicu, da je dužna da izvrši prihvat toga lica i da se dalje brine o njegovom povratku u njihove matične zemlje. Dakle, u ovom trenutku mi nismo u prilici da vraćamo migrante iz zemlje njihovog porijekla, nego to isključivo radimo prema zemljama u kojima su ilegalno ušli na teritoriju Bosne i Hercegovine. S druge strane, i Bosna i Hercegovina je u obavezi da također primi ilegalne migrante za koje se utvrdi da boravi u drugim zemljama, a da su došli sa teritorije Bosne i Hercegovine. Do sada ugovori o readmisiji i sa Crnom Gorom i Republikom Srbijom i Republikom Hrvatskom se primjenjuju uredno, poštuje se procedura. Da nalazimo sada u detalje, postoji skraćeni readmisioni postupak ili kratki readmisioni postupak kad postoji dovoljan fond dokaza da je lice došlo iz susjedne zemlje, da se vrati u tu susjednu zemlju i takozvana readmisija u redovnoj proceduri koja podrazumijeva vraćanje tih lica u zemlje njihovog porijekla ukoliko se ne može utvrditi tačno iz koje su zemlje došli. Kada govorimo o ovih 700 otkrivenih lica, koje su starosne dobi? Da li su to uglavnom muškarci ili ima i porodice sa malom djecom? Pa ne postoji, ne možemo generalizovati tu situaciju. Radi se o grupama obično koje broje 7 do 8 lica, gdje imamo i muškaraca i žena i porodice sa djecom. To su najčešće grupe koje se sastoje od nekoliko porodica, kako bi rekao, dakle 2 i 3 lica rodbinski povezano ili da nisu ni u kakvoj rodbinskoj vezi. Dakle, postoje različite situacije. Nekad se radi o porodicama, nekad se radi o individualcima. Ne postoji neki uobičajeni šablon putem kojeg se oni kreću. Nažalost, ono što smo vidjeli u zadnje vrijeme, da među tim licima ima i lica koja su i bolesna i narušenog zdravlja, posebno da ima i malodobne djece, što zahtjeva opet jedan poseban tretman, jednu posebnu proceduru vezano za postupanje s tim licima. Gospodine Radojičić, da li smo mi spremni da odgovorimo ukoliko ovaj broj bude rastao za kratak vremenski period činjenice da je sve više ilegalnih migranata? Da li smo kao zemlja spremni da prije svega evo na ovaj međunarodni dan pružimo migrantima osnovna ljudska prava, smještaj, hranu, pa da ih usmjerimo ako smo samo tranzitna zemlja prema zemljama Evropske unije i koliko nam tu Evropska unija uopšte može pomoći? Pa da vam kažem da postoji niz planova koje je Ministarstvo sigurnosti i Služba za poslove strancima koje su u prethodnom periodu radile kao odgovor Bosne i Hercegovine na eventualnu migracionu krizu većeg obima. Mi se trenutno sad susrećemo sa jednom situacijom koju možemo kontrolisati, koja nije izmakla kontroli i u skladu s ovim, kako što sam vam rekao, sporazumom o readmisiji, poduzimamo sve potrebne mjere i radnje kako bi se ta lica vratila u zemlje iz kojih su došli na teritoriju Bosne i Hercegovine. Postoji opšti plan i odluke vijeća ministara kako postupati u takvim situacijama, međutim one se odnose na jednu situaciju koja je bila u zemljama regiona tamo negdje 2015. i 16. godine kada se radilo na desetinama hiljada tih lica koji su samo u jedan dan iz Grčke, Makedonije, Srbije i dalje tranzitovala prema zemljama zapadne Evrope, bilo preko Hrvatske ili kasnije Mađarske i drugih zemalja. Dakle, postoji odgovarajući smještajni kapaciteti, s njima rukovodi služba za poslove strancima. Ono što ja imam informaciju u ovom momentu da su ti smještajni kapaciteti već uveliko popunjeni, da nema mogućnosti za prihvat novih državljana
ilegalnih imigranata, što podrazumijeva i odgovarajuću brigu o tim licima i ishranu i smještaj i njihove higijenske i zdravstvene potrebe. Međutim, sve dok se sporazumi o readmisiji primjenjuju i sve dok funkcionišu, mislimo da se ova situacija može kontrolisati. Ono što je još jedna od otežavajućih okolnosti, to je svakako činjenica da nam slijedi jedan period, zimski period, kada su znatno otežani uslovi i prelaska, ilegalnog prelaska državne granice, i nadamo se da će se to odraziti i na buduće stanje. Ono još što je bitno reći u cijeloj ovoj situaciji, kada govorimo o ilegalnim migracijama, da to nije samo stvar Bosne i Hercegovine i njenih susjednih zemalja. Te ilegalne migracije uvijek imaju svoj regionalni koncept i imaju svoju regionalni značaj. Sva ova lica dolaze, koje smo mi identifikovali da su iz Crne Gore došla u Bosnu i Hercegovinu, prethodno su preko Albanije i bilo Makedonije ili Grčke došli do Crne Gore. Dakle, to je jedan cijeli lanac kretanja ilegalnih migracija i vidjeli smo u prethodnom periodu da nije nađen adekvatan odgovor na izvorištu tih ilegalnih migracija, odnosno odakle nastaju. To je prije svega stanje u zemljama zahvaćenih sukobima. Tu se rješava pitanje ilegalnih migracija. Evo, imamo još toliko vremena. Bilo je i zloupotreba. Čak troje je identifikovano kao organizatori trgovine ljudima koji su negdje iskoristili migrante i njihovu potrebu i borbu da dođu u zemlju u kojima vlada mir. Pa znate, nevolje kojima se ovi ljudi susreću su dobar motivacioni faktor raznim kriminalnim grupama da koriste tu njihovu nezavidnu situaciju i da im za novčanu nadoknadu omoguće ilegalne prelaske državne granice. Mi na tom području imali smo nekoliko zavedenih i veoma značajnih operativnih akcija koje su radile naše kolege iz Centralnog istražnog ureda, gdje smo uglavnom nastojali da identifikujemo lica koja zloupotrebljavaju taj položaj tih lica i njihovu želju da se domognu zemlje zapadne Evrope i da vrše njihovo krijumčarenje preko državne granice. Naravno, u konkretnim slučajima oni su predati na tužilaštvo Bosne i Hercegovine uz krivične prijave, tako da očekujemo sada ishod tih krivičnih postupaka koji se vodi protiv tih lica, a to je samo jedan još od otežavajućih faktora, odnosno faktor koji, nažalost, ponovo kažem, koristi taj nezavidan položaj tih migranata i tih ljudi koji se nastoje domaći zemalja zapadne Evrope u cilju sticanja protivpravne imovinske koristi. Evo, još za kraj samo savjet našim gledaocima. Imali smo i primjere gdje su ilegalni migranti uspjeli da pređu granicu, nađu napuštene objekte i da se smjeste tu privremeno. Kako kontrolisati njihov ulazak? Da li oni prelaze nekim nezvaničnim graničnim prelazima? Činjenica je da tokom migrantske krize bili smo svjedoci da su se snalazili na mnoge načine. Na koji način da naši gledaoci i građani Bosne i Hercegovine i Republike Srpske postupe ukoliko primijete lica koja su im nepoznata ili da posumnjaju da su oni ilegalni migranti? Pa u svakom slučaju, kada govorimo o ovim licima, govorimo o licima koja ilegalno prelaze državnu granicu van graničnog prelaza. Interesantno je da smo u prvim mjesecima ove godine imali neki karakterističnih slučajeva gdje je pokušano krijumčarenje tih ljudi i na samim graničnim prelazima, gdje su oni koristili skrivene dijelove na teretnim motornim vozilima, skrivali se u raznim mjestima koja se mogu koristiti za sakrivanje u kamionima ili autobusima. Međutim, ovo u posljednje vrijeme radi se isključivo o ilegalnom prelasku državne granice van područja graničnog prelaza. To je onaj dio, kako ga mi zovemo, državne granice između dva granična prelaza. Rekao sam vam već, mi imamo jako uspješnu saradnju sa MUP-om Republike Srpske, konkretno sa svim policijskim upravama. Evo, ponovo ističemo policijsku upravu u Trebinju dole i saradnju koju imamo sa njima i saradnju sa službom za poslove strancima. Ono što građanima mogu preporučiti u svakom slučaju, ukoliko dođu do bilo kakvih saznanja o boravku takvih lica na teritoriji Bosne i Hercegovine, da o tome obavijeste i najbliži terenski centar službe za poslove strance ili najbližu stanicu policije, ili ako se radi o građanima koji stanuju neposredno u blizini državne granice, da o tome direktno obavijeste graničnu policiju Bosne i Hercegovine. Gospodine Radić, hvala vam na razgovoru u Srpskoj danas. Hvala i vama.